Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Kratko samo bi nekoliko savjeta za vas za kraj, nešto što sam ovako pribilježio. Za sve nas, i oni koji rade u udruženjima, i oni koji rade individualno, i oni koji žive kao muslimani, samo koji nisu nešto posebno zauzeti davetom, ali eto posebno dakle za one koji rade. Dakle, da vodimo računa o učenju svoje vjere. Da vodimo računa pogotovo o iskrenosti. Da se podučimo iskrenosti u svakim trenucima, u svim trenucima, u svim dijelima. Da znamo kako biti iskren. Nije samo radi Allaha, gospodar ovo je radi tebe. Ima dakle i da bude po sunnetu Muhammeda alihi salcom i to dakle ulazi u iskrenost. Nije bilo kako učiniti. Da vodimo računa o našoj iskrenosti. Iskrenost je možda nešto što je najteže postići. Lahko je djelo i uraditi. Uraditi ga iskreno i sačuvati da bude iskreno radi Allaha subhanahu wa ta'ala nije tako lahko. Da radimo po naučenom, po znanju. Ono što učimo da radimo. Ono što naučimo da radimo, da sebi bilježimo kada čitamo, kada slušamo, bilo uživo, bilo s nekih tamo pomagala, da sebi bilježimo, to je za mene, to je za mene, to je za mene i da radim po tome. Znanje je objavljeno, znanje se dostavlja da se po njemu radi. Nemojmo žuriti da vidimo rezultate. Na nama je bitno da sijemo, da radimo hajr. Hoćemo li mi to vidjeti našim očima ili će to naša djeca, to nije bitno. Bude li radi Allaha, bude li urađeno ispravno po naučenom kako si naučio, ti ćeš biti nagrađen sigurno. Nemoj čekati da te ljudi pohvale. Dosta ti je to što se tvoja dobra djela i tvoje dobre riječi uzdižu Allahu svakog četvrtka. Allah zna što radiš svakog trenutka, a pogotovo svakog četvrtka se izdižu djela pred Allahom i Allah prima. Ne očekuj da ljudi prihvate, ali ko je iskren i radi kako treba prije ili kasnije, ako Bog da doće i rezultati. Nemojmo žuriti sa rezultatima, već žuriti sa njim dijela. Nemojmo, pogotovo oni koji rade u džematima, u udruženjima, nemojmo mnogo spominjati greške. Nemojmo mnogo spominjati propuste. Pogotovo pred većinom, da ne bismo unijeli malaksalost među njih, klonulost, da ne bi izgubili nadu. Treba govoriti o uspješnim projektima, onome što se ostvarilo, što se postiglo. A posebna skupina neka analizira propuste. Zašto smo zakazali? Zbog toga, to ako Bog da, u budućnosti ne smije se više desiti. A spominjati svima, ne. Dakle, treba imati visoke ambicije, jer su zasigurno visoke ambicije, dakle, spominjanje dobrog i postavljanje sve novih projekata, boljih i boljih, da su zasigurno put do uspjeha. Dok onaj koji ima slabe ambicije neće ništa postići. Kada postavimo sebi visoke ciljeve, pa ako i podbacimo ispod njih, opet smo mi ostvarili. Onaj koji ne radi ništa, kad se okrene, ništa neće ne vidjeti. A onaj koji radi, pa makar i malo kad se okrene, godina dana, naradilo se, alhamdulillah. Zatim, da molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini beričetnim gdje god bili, odnosno gdje god se nalazili, da ljudi od nas dožive korist. U najmanju ruku, kao što rekao juče jednom bratu, nemojmo sebi skroz zatvarati vrata. Ako su vrata između nas i nekoga, između nas, rodbine, familije, komšiluka, otvorena, ne možemo otvoriti skroz, nemojmo ni zatvarati skroz. Ako vidimo da danas ne mogu mu reći, ako kažem, zatvorit će se. Neće se otvoriti vrata skroz, neće prihvatiti. Danas ću radi Allaha prešutiti. Čekat ću trenutak kada ću mu reći. Nemojmo zatvarati sebi u potpunosti ako ne možemo otvoriti skroz. Nemojmo se libit, sustezat da priznamo grešku, da smo pogriješili. Da se vratimo od greške. Nemojmo sebi tražiti opravdanja, pravdati se. Jest, ja sam pogriješio, ali zbog toga, šta ćeš radim, niko mi nije htio pomoć, ja sam morao sve, zbog toga sam. Ne, reci, pogriješio sam, ako Bog da, neće se više desiti.
draži mi je da budem na istini, pa makar me ljudi odbacili iz društva, da priznam svoju grešku i da me ljudi vrate na začelje, nego da se ponosim greškom, ponosim grijehom, ustrajavam u grijehu da budem vođa te karavane. Nemojmo plaho pretjerivati ni u ljubavi, ni u mržnji. Nemojmo nekoga, nikoga pretjerano ni voljeti, ni odbacivati, mrziti. Čuli ste šta je rekao Imam Šafija, onih 10% treba ostaviti svakome. Smatram da sam ispravan, smatram da si pogrešan, sješćemo, razgovarat ćemo. Možda sam pogriješio, možda si pogriješio. Nemojmo nikoga pretjerano voljeti izuzev Allaha dželavala, svoje srce vezati za njega. Svi prije ili kasnije će nas ostaviti. Moraju nas ostaviti. Htjeli mi ili ne htjeli, oni htjeli ili ne htjeli. Prije ili kasnije, na ovaj ili onaj način, rastavit ćemo se. Allah te nikad neće ostaviti. Budeš li uz Allaha cijeli svoj život, Allah će biti s tobom, odnosno da će da uživaš i u kaburu i uživaš na sudnjem danu, da budeš siguran od straha i sutra, ako Bog da, nakon sviđanja računa, da uživaš najvećim uživanjem. Svoje emocije, dobro vodimo računa o emocijama. Emocije ne dovode ni do čega. Emocije moraju se zauzdati uzdama znanja. Emocije ne dovode ni do čega. Sve nas boli stanje koje vidimo. Ali da iz tih emocija bahato postupamo kako god ko misli, neće dovesti do popravka stanja, zasigurno. Nego treba učiti, pitati, pa i sačekati odgovor, postupati po znanju. Moramo čuvati učene ljude i vezati se za njih. Moramo napraviti razliku između učenih ljudi i vajza. Između ljudi koji izdaju fetve i oni koji nam drže opšta predavanja. Nije svako za fetve. Jedan, dvojica, trojica, maksimalno u Bosni trebaju da se pitaju za fetve. Šejh Safet, šejh Zijad, šejh Hakija Kanurić. Ta trojica ljudi. Doktori, najučeniji ljudi, priznajmo, mi se njima vraćamo, vi ste preči da se vraćate. Ja kad ne znam, ja zovem šeha Safeta, zovem šeha Zijada. Pitam ga. Vi ste preči. Nemojte tragati za osobama koje će vam dati odgovor kakav vama treba. Tragajte za osobama koje će vam dati odgovor koji će vas dovesti do Allahovog zadovoljstva. Da Allah bude zadovoljan s vama. Da vi budete zadovoljni prividno, a svako od nas zna kako mu srce igra, ha? I srce je najbolji pokazatelj je li nešto grijeh ili nije. Je li tvoje srce smireno na tome, makar ti bio i prividno sretan. Dakle, pravimo razliku između učenih i vajza. Čuvajmo se od umišljenosti, samodopadljivosti. Ne podcjenjujmo ničiji trud, opet za one koji rade u udruženjima. Ničiji trud, makako bio mali, ne podcjenjujmo. Ništa od dobra nemojte podcjenjivati, kako je došlo u hadisu, makar da se nasmijete bratu u lice. Zaštitite se džehennemske vatre, makar sa pola datule. Mi ne znamo čije je vrijednije. Jedan dinar pretekao je 100.000. Jedan dirhem pretekao je 100.000 dirhema. Kako? Pa kaže poslanik alejhi selam, čovjek imao samo 2 dirhema i pola svoga imetka dao. Drugi imao, onako zagrabio pa dao 100.000. Vrijedniji je jedan od ovog. Mi ne znamo, možda je to nama, onaj donio vreću, ovaj bacio banku. Mi ne znamo. I nismo mi mjerili. Allah će nagrađivati i kažnjavati. Danas smo slušali o bereketu, Allah dželle vale daje sigurno bereketa više u onome nego u onome koji da mnogo. Jel? Iščitavajmo životopis na prvom mjestu Allahovog poslanika alihi salatu sam, zatim ashaba dobrih naših prethodnika. Allaha mi u najvećoj smo potrebi da izučavamo Kur'an i životopis Allahovog poslanika alihi salatu. Ne dolikuje nikome da poziva u Allahovu vjeru, a da dobro ne zna životopis Allahovog poslanika alihi salatu. Zasigurno nećemo se naći ni u jednoj situaciji,
a da se on nije našao u takvoj ili sličnoj. Kako postupiti? Onaj, dakle, ko hoće da bude njegov iskreni sljedbenik, ko hoće da postigne uspjeh, da se spasi. Neće se naći u situaciji, a da nije se našao poslanik alejhiselam. Pa onoliko koliko poznaješ njegov životopis, toliko ćeš se spasiti pogreške. Toliko ćeš i umanjiti svoje greške. U džematu, ovo što vas ima, treba raditi na proširenju. Treba raditi na pozivu. Treba svima dostavljati Allahovo svjetlo, Allahovu vjeru. Niko neće biti pravi vjernik dok ne bude želio drugima ono što želi sebi. Ali nemojmo zaboraviti da treba raditi i na kvaliteti. Ne samo na kvantiteti. Na kvalitetu treba raditi. Ne samo na brojnosti. Džaba nam što će neko doći sa ulice i nas ovdje vidjeti raskalašene. Pa će reći koja mi fajda ha bio na ulici, a bio ovdje. Isto mi je. Moramo se i mi odgajati. Jezgro mora da bude izgrađeno, da bude čvrsto. Vodimo računa o našoj djeci i našoj omladini. Oni su možda ponajviše zapostavljeni. U ovakvim državama, gdje ste, mjestima, oni ne žele vas. Oni žele vašu djecu i omladinu. Oni znaju da ne mogu vas pridobiti, ali znaju da su vaša djeca njihova. Ne možete uticati na promjenu sistema, ali u kući mora da bude odgoj, sistemski odgoj, da se djeca podučavaju. Pogotovo omladina. I zasigurno vođenje računa u svome srcu, u svojoj duši. Obračunavanje duše, što je god moguće češće. Na večer kada legnem, šta sam danas uradio, šta sam danas rekao, kako sam se ponio prema bratu, kako sam se ponio prema sestri, u čemu sam zakazao, jesam li mogao bolje, da vodimo računa o tom. Prilike to je nekih 20 savjeta što sam spomenuo. Allaha dželle vala molim da nam ove trenutke koje smo proveli, ako Bog da upiše na vagu naših dobrih djela, da nam vrati onda kada nam bude najpotrebnije, da nam podari koristi na dunjalku od ovoga, da se ako Bog da okoristimo, da nas učini od onih koji slušaju i slijede ono što je najbolje i da nas Allah dželle vala, kao što nas je sastavio ovih trenutaka na ovom lijepom mjestu, ako Bog da vječno na boljem mjestu sastavi u džennetu Firdevsu. Ako je bilo od mene kakvih prestupa, ako sam nekoga možda pogodio, spomenuo, rekao nešto loše, tražim halala, to je bilo od mene i od moga šejtana. Subhanakallahu bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahu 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 Allah Allah.